Zdravoša, drvo ima iznenađenje za tebe i to vrlo prijetno. Oduševit ćeš se posjetom, a u isto vreme će ti značiti mnogo kao pomoć. <gled> tara, tarice moja, tara ljubavi moja lepa. Nisam ja Tara, Nenade, ja sam Ivana, tvoja bivša žena. Zato sam i došla, ti više ne razpoznaješ, ne daš ko je ko. Ne daš i ko si ti. Vanja, ti si! Vanja, ljubavi moja! Srećo moja, hvala ti što si došla. Nenade, mnogo si bolestan. Nenade, mnogo si bolestan. Ivana ovde, pogledaj me. Ivana, ja sam tvoj drug jesam bivša žena, ali sam ti drug. I došao sam da ti pomognem. Dobro, Tara, dobro, Tara, kako ti kažeš, sve će biti u redu. Opet ti kažem, pogledaj me, ja sam Ivana, tvoja bivša žena. I uvek sam ti bila drug i sad. Ja e se sećaš ovo poljubce? Kako ne mi ona, ja volim da se ljubim s tobom. Obožavam da se ljubim s tobom. I uvek, uvek, ja bi se uvek ljubio s tobom. Nanade, slušaj me, Nanade. Ja sam Ivana, tvoja bivša žena. Ma, koja je Ivana? Ja i ne znam koja je Ivana uopšte. Tvoja bivša žena, evo, osjećaj, se sećaš ovog poljubca našeg. Koliko smo se voleli. Slušaj me sada dobro. Znači, tim psihijatara, najboljih na svetu sam dovela ovde. Olivia Newton-John, Grace Kelly i Jovana Jeremić. Nemaš bolji tim na svetu. Tebi nije dobro, srećo moja. Ja te volim kao druga i dalje. Šta je bilo? Bilo je između nas. Moraš da se liči, ali moraš. Dobro, iako ne znam ko si, hoću, vodi me odavde. Vodi! Vodim te, odmah te vodim. Za dve sekunde otvaramo kapiju i idemo zajedno. Vaš